Postavljanje 14. Avram izbavio Lota. U te dane Amrafel, car Senara, Arioh, car Elasara, Kedor, Laomer, car Elama i Tidal, car Goima, povedu rat protiv Bere, cara Sodomskog Varse, cara Gomorskog Šinaba, cara Adme, Simovora, cara Sevoima i cara Vale, to je Soara. Svi se oni skupe u dolinu Sidim, gde je mrtvo more. 12 godina su bili počinjeni Kedor Laomeru, ali 13. godine se pobune. 14. godine dođe Kedor Laomer s carevima što su mu bili saveznici i potuku Refaimce u Astarot Karnaimu, Zuzejce u Amu i Emice na ravnici Kirjatija i Imskoj, te Horijice na njihovoj gori Sir, blizu El Farana, što je pokraj pustinje, onda se vrate nazad i dođu u En Mispat, to jest Kadis, i osvoje celu oblast Amaličana i Amorejaca, koji su živeli u Hasasom Tamaru. Tada se digne car Sodome, car Gomore, car Adme, car Cevojima i car Vale, to je Soara, pa zametnu bitku protiv onih u dolini Sidim. Kedor Laomera, cara Elama, Tidala, cara Goima, Amrafela, cara Senara, Arioha, cara Elasara, četiri cara protiv petorice. Dolina Sidim je bila puna jama sa smolom. Carevi Sodome i Gomore bežeći upadnu u njih, a ostali pobegnu u gore. A pobjednici odnesu sva dobra Sodome i Gomore i svu hranu pa od. Odveli su i Lota, Avramovog sinovca koji je živeo u Sodomi sa svim njegovim dobrima. Ali neki begunac dođe i sve ispriča Avramu i Jevrejnu, dok je boravio kod hrastova Amorejca Mamrije, brata Eshola i Anera, koji su bili njegovi saveznici. Kad je Avram čuo da mu je sinovac zarobljen, sabere svoje ljude, viče boju, rođen je u njegovom domu, njih 318, pa krene u poteru do dana. Onda ih je podijelio u dve grupe, pa je noću napao onu vojsku i potukao je. Gonio ih je sve do Hove, severno od Damaska, i povratio sav plen. Vratio je i svoga sinovca, Lota sa njegovim dobrima, žene i ostali svet. Mahisedek blagosije Avrama. Kad se nakon pobjede nad Kedor, Laomerom i carevima koji su bili s njim, Avram vratio u dolinu Save, to jest u carsku dolinu, izađe mu u susret car Sodome, tada Melchisedek car Salima donese hleb i vino. On je bio sveštenik Boga Svevišnjega. On blagoslovi Avrama rekavši, neka Bog Svevišnji stvoritelj neba i zemlje blagoslovi Avrama. Neka je blagosloven Bog Svevišnji, što tebi u ruke izruči neprijatelje tvoje. Avram mu tada dade desetak od svega, a car Sodomski reče Avramu, meni daj ljude, a ti uzmi dobra. Ali Avram mu reče, podižem ruku pred Gospodom, Bogom Svevišnjim, stvoriteljem neba i zemlje, da neću uzeti ni končića s remena od obuće, niti išta što ti pripada, da ne bi rekao, ja sam učinio Avrama bogatim. Za sebe neću ništa, osim što su moji momci pojeli. Deo plena neka uzmu ljudi koji su pošli sa mnom. Aner, Eshol i Mamlije.